Ruska vojska oborila 8 projektila Storm Shadow, koje su ukrajinske trupe lansirale na Krim, saopštale danas Ministarstvo odbrane Rusije. Kako se dodaje, u protekla 24 sata ruska PVO oborila je i 39 ukrajinskih dronova i dve rakete HIMARS. Danas oko 13 časova po moskovskom vremenu zaustavljen je pokušaj napada kijevskog režima sa 8 krstarećih raketa Storm Shadow na ciljeve na poluostravu Krim. Ruski PVO sistemi oborili su i dve HIMARS rakete i 39 bespilotnih letelica, navodi se u saopštenju. Portparol grupe Jug Vadim Astafjev saopštio je da je ruska vojska odbila napad jurišnih grupa oružanih snaga Ukrajine u Donjetskom pravcu i da je neprijatelj izgubio oko 110 ljudi. U Donjetskom pravcu jedinice grupe Jug uz podršku avijacije i artiljerije odbile su napad jurišnih grupa 77. aeromobilne brigade oružanih snaga Ukrajine. Gađeni su položaje neprijatelja u području Jakovljevke, Kleščevke i Kurdjumovke. Neprijatelj izgubio oko 110 vojnika, naveo je Astafjev, dodavši da su ruske trupe uništile i dva borbena oklopna vozila, haubice D-30 kalibra 122 mm, haubicu M-777 kalibra 155 mm i minobacače kalibra 82 i 120 mm. Šef Zaporoškog pokreta zajedno sa Rusijom Vladimir Rogov izjavio da se grupa ukrajinskih vojnika predala na liniji fronta u Zaporožju. Na lokaciji Vremevski u oblasti Urožajni predala se grupa ukrajinskih militanata. To je postalo uobičajeno jer ljudi ne žele da ginu za krvavi režim Zelenskog, kazao je Rogov za RIA Novosti.